Treba jačati veze mladih Srba iz regiona sa Srbijom, obezbijediti uslove da mladi ostanu u svojim zemljama i da se u njih vrate. Rečeno je na samitu Srpske omladine i studenata Balkana koji se održava u Beogradu. Pod sloganom Sinergija kao ključ uspjeha okupilo se 300 učesnika iz Srbije, Republike Srpske i Crne Gore. Samit je inicijativa koja može da nam pomogne da zajedno rastemo i imamo konkretne rezultate koji će dovesti do toga da mladi ljudi ostanu u regionu, ističe premijerka Srbije Ana Brnabić. Zahvaljujući reformama, Srbija prvi put bilježi priliv visokoobrazovanih, a cilj je da mladi imaju jednake šanse kao u najnaprednijim zemljama svijeta. Samit treba da nam služi da vidimo šta je to sve urađeno, šta je to dalo rezultate i šta mi onda treba kao vlada Republike Srbije da ponudimo zemljama u regionu, a da bi takvi rezultati bili i u zemljama u regionu. Budući naučno-tehnološki park u Banja Luci vjerovatno će biti dio naučno-istraživačke mreže koja će biti formirana. Ministar Srđan Rajčević smatra da su Srpskom nacionalnom korpusu u 21. vijeku potrebne veće integracije. Te integracije prije svega se odnose na one kompetencije koje su potrebne našem čovjeku u 21. vijeku. Te kompetencije naravno su iz reda, dakle, nauke, istraživanja, digitalne pismenosti. Snažan faktor povezivanja mladih Srba u regionu su nacionalni, vjerski, kulturni i jezički identitet. U toj oblasti Srpska i Srbija provode brojne aktivnosti, od zajedničkih nastavnih programa za nacionalne predmete do foruma za ćirilicu i karavana kulture govora. Veoma je važno ta institucionalna povezanost u smislu provođenja programa jačanja nacionalnog identiteta kroz kulturu i obrazovanje, ali s druge strane mnogo značajnije upravo ovakav događaj kao što je danas, iz razloga što se mladi upoznaju, zajednički se druže. Razgovarano je i o značaju sportskih manifestacija i ulozi sporta u jačanju kolektivnog duha. Moramo pomenuti i naše sportiste kao što su Nemanja Majdov, Saša Čađo, Brankica Mihajlović koje igraju, Tijana Bošković koje igraju za dres reprezentacije Srbije i to uvijek negdje stvara poseban osjećaj ponosa, pripadnosti, jedinstva. Studenti ovakva okupljanja smatraju veoma korisnim. Danas smo dobili dosta prijedloga generalno od samih studenata kao i od vlade Republike Srbije, Republike Srpske na poboljšanju generalno visokog obrazovanja, studentskog standarda i studentskih prava. Organizatori skupa su Centar za edukaciju i razvoj omladine Beograda i Studentska konferencija Univerziteta Srbije uz podršku Uprave za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu, Ministarstva spoljnih poslova Srbije.